Poštovani gledalci, pratite najnovije izdanje informativne emisije Danas za petak 14. jul. Moje ime je Ana Kekirić, na početku pregled vesti dana. Vučić se sastao sa šefom diplomatije Venecuele. Na vlast se dolazi isključivo na izborima, poručio danas Glišić. Predlog da se bespravni objekti legalno priključe na struju, vodu i grejanje do ozakonjenja biće upućen Skupštini. Javno preduzeće Srbija šume apeluje na građane da zaštite šume od požara. Danas održana još jedna sednica gradskog veća. Uručeni ugovori o dodeli sredstava za podsticaj investicijama poljoprivrednicima. Skup superadministratora održan u Kraljevu. U ponedeljak počinje festival Zlatne harmonike Kraljeva. I sutra tropski toplo, temperatura do 34 stepena. Ne kaže se za džabe da se dva puta raduješ. Jednom kada kupiš brod, a drugi put kada ga prodaš. Kao i za kredit. Jednom kad dobiješ kredit, a drugi put kada ga vratiš. Kad će to da bude? I treći put, kad refinansiraš kredit u banci, Poštanska štedionica. Već 100 godina posluje i u dobrim i u teškim okolnostima. I još uz refinansiranje kredita dobiješ i dodatni keš. Usidri se bolje. Banka Poštanska štedionica. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se u Beogradu sa ministrom spoljnih poslova Bolivarske republike Venecuele Ivanom Hilom Pinto, kome je zahvalio na poštovanju teritorijalnog integriteta Srbije i podršci u dobijanju organizacije Expo 2027. Vučić je na Instagram nalogu Budućnost Srbije AV istakao da su Srbija i Venecuela istinski prijatelji. Srećan sam što sam ugostio Ivana Hil Pinta. Hvala na poštovanju teritorijalnog integriteta Srbije i podršci u dobijanju Expo 2027, objavio je Vučić uz fotografije sa sastanka. Vlast se u Srbiji do sada birala na izborima, a tako će biti i u buduće, poručio je predsednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke Darko Glišić. Formiranje vlade na osnovu šetnje opozicionih lidera ili blokada autoputa besmisleno je i glupo, smatra Glišić i dodaje da ne razume šta znači formiranje prelazne vlade, nakon čega bi se išlo na izbore. Najavljene blokade puteva Glišić ocenjuje besmislenim i ističe da se tako nanosi šteta učesnicima u saobraćaju, ali i da na taj način opozicioni lideri možda iritiraju i svoje potencijalne pristalice. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić izjavio je danas da će predlog izmene i dopune zakona o ozakonjenju objekata koji predviđa mogućnost da građani koji žive u bespravno sagrađenim objektima dobiju pravo da se legalno priključe na struju, vodu, grejanje i gas biti upućen Narodnoj skupštini, kako je sinoć zatražio predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Napomenuo je da se ova izmena neće primenjivati na sve vlasnike bespravnih objekata, već samo na lica koje su ovom izgradnjom ili kupovinom stana trajno rešili svoju stambenu potrebu i bit će vremenski ograničena. Javno preduzeće Srbija šume uputilo je apel građanima da zaštite šume od požara. S obzirom na pojavu izrazito sušnog perioda kao i na najavu nadolazećeg toplotnog talasa, neophodno je da svi posebnu pažnju posvetimo opasnosti od pojave šumskih požara, ističe Javno preduzeće Srbija šume u saopštenju i mole sve da se u prirodi ponašaju odgovorno i savesno. Javno preduzeće Srbije šume apeluje na građane da ne lože vatru u blizini šume, ne bacaju otpuške, kao i da ne pale korov, biljni i drugi materijal na poljoprivrednom zemljištu. Muzika.
Pratite informativnu emisiju danas. Na novoj sednici Gradskog veća na dnevnom redu našlo se 7 tačaka. Jedno od najznačajnijih je izveštaj Komisije za procenu štete i potreba nakon elementarnih i drugih nepogoda na teritoriji grada Kraljeva, poplave i klizišta za maj i jun tekuće godine. Takođe, na ovoj sednici na dnevnom redu našao se i zaključak kojim se utvrđuju štete i potrebe oporavka u sektorima stanovanja, privrede, poljoprivrede i infrastrukture. Na novoj vanrednoj sednici Gradskog veća raspravljalo se o nekoliko važnih tačaka za sugrađane. Prva se odnosila na nacrt odluke o objavljivanju opštih i drugih pravnih akata grada Kraljeva, a određene odluke za koje je to zakonski dozvoljeno objavljene su javno. Jedna od značajnih tačaka koju su većnici jednoglasno usvojili jeste nacrt rešenja o davanju saglasnosti na odluku Nadzornog odbora javno-komunalnog preduzeća Vodovod Kraljevo o načinu pokrića ostvarenog gubitka u 2022. godini. Radi se o gubitku od 28.679.140 dinara. Na ovoj sednici Gradskog veća dve tačke su bile o proceni štete. Prva je izveštaj Komisije za procenu štete od elementarnih i drugih nepogoda, poplava i klizišta za maj i jun 2023. godine i donošenje zaključka kojim se utvrđuju štete i potrebe oporavka. Najviše štete pretrpljeno je u sektorima stanovanja, privrede, poljoprivrede i infrastrukture. Ukupna šteta nedavnih poplava procenjena je na oko 6 miliona dinara. Većnici su izglasali danas i predlog rešenja o obrazovanju komisije i njenih članova. Naredni predlog koji je razmatran i usvojen je izmena programa podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za 2023. godinu na teritoriji grada Kraljeva. Poslednje dve tačke odnosile su se na predloge zaključka o prihvatanju inicijative javnog preduzeća za uređivanje građevinskog zemljišta, za dostavljanje predloga za rekonstrukciju kolovozne konstrukcije ulica i nekategorisanih puteva uz 15% učešća građana i konstrukciju istih puteva u svrhu podsticaja proizvodno-privrednih aktivnosti i razvoja seoskog turizma u našem gradu. U Gradskoj upravi Kraljeva gradonačelnik dr. Predrag Terzić uručio je ugovore o dodeli sredstava za podsticanje investicija u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava u okviru programa podrške sprovođenja poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za 2023. godinu na teritoriji grada Kraljeva. Poljoprivrednici su danas dobili od grada ugovore o dodeli sredstava za podsticaj investicijama u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava. Novčana sredstva se dodeljuju u okviru programa podrške sprovođenja poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za 2023. godinu na teritoriji grada Kraljeva. Ukupno 90 miliona dinara smo obezbedili za sprovođenje poljoprivredne politike, a pored toga grad je u budžetu za 2023. godinu opredelio i gotovo 30 miliona dinara za proces komasacije. Danas dodeljujemo ukupno 121 ugovor našim stočarima, voćarima, povrtarima, a među njima je i petoro ljudi koji se bave pčelarstvom. Mislim da su naši poljoprivrednici zadovoljni jer grad Kraljevo iz godine u godinu obezbeđuje sve više i više novca kao pomoć poljoprivrednicima, a očekujem da ćemo u narednim godinama još više para obezbediti za te namene. Želimo da pomognemo svim našim poljoprivrednicima, a posebno mladim ljudima koji su ostali da žive na selu, koji tamo uzgajaju i voće i povrće i bave se stočarstvom. Verujem da će takvih mladih ljudi biti sve više i više, a da bismo u tome uspeli, moramo svi zajedno da radimo na pomoći mladim poljoprivrednicima. Pomoć koju dobiju od grada, ali i od države, znači im dosta i doprinosi da nastave da se bave poljoprivredom. Bavim se poljoprivredom isključivo stočarstvom, tovom junadi, bikova. Iskreno ovo što nam, da kažem, grad, opština pomaže, mnogo znači, posebno u ovo vreme. Šta da kažem, više puta sam konkurisao i dobio sam, tako da. Koliki vam je stočni fond? Pa ja imam oko 40 komada u tovu junadi, bikova. Bavim se tovom junadi, znači mi dosta ova pomoć od države, malo je cena, malo su tela skuplja, ovo malo ublaži
što dobijemo države i tako. Zadovoljan sam, uzao sam i prošle godine i evo i ove sad i tako. U našoj zemlji nije više iznenađujuće, a ni retka slika mladih koji se vraćaju u prirodu, na selo i pokreću svoje biznice. Zato im subvencije i sva moguća podsticajna novčana sredstva mnogo znače kako bi ostali u najlepšem okruženju i bavili se nekom od mnogobrojnih grana koje poljoprivreda nudi. Naučno-poslovni centar World organizovao je dvodnevni skup u Kraljevu, gde je prvog dana održan prvi Super Admin Day u cilju upoznavanja sistema administratora sa najnovim tehnološkim rešenjima poznatih kompanija. U Kraljevu je održan prvi Super Admin Day organizaciji naučno-poslovnog centra World, a sve u cilju upoznavanja sistema administratora sa najnovim tehnološkim rešenjima poznatih kompanija. Kako je informaciona bezbednost tema koja je izuzetno aktuelna, ovaj skup super administratora u našem gradu imao je za cilj edukaciju i popularizaciju informacione bezbednosti, gdje je jedan od predavača predstavnik češke kompanije Velbon, koja je lider u evropskoj zaštiti na internetu. Po prvi put u Srbiji, po prvi put i u Kraljevu. Evo, ja ću dodam, bili smo sinoć na koncertu Ortodox Kelca i proveli se odlično. I u Srbiji je Velbon već prisutan, to je kroz zaštitu na internetu putem operatera A1. Nama kao super adminima je cilj da i ostala populacija, firme, da kažem, dođu do takve zaštite koja, ono što je interesantno, nije uopšte skupa, a pruža veliku zaštitu od nepoželjnih i sajtova, malicioznih mailova i ostalih stvari. Svakodnevno se pojavljuju novi izazovi kada je pitanje o bezbednosti internetu. Velbon je kao lider se trudi da kroz inovacije i one stvari koje oni prave budu korak ispred napadača i tih, da kažem, nepoželjnih stvari koje se mogu desiti. I eto, da kažem, ovo je velika prilika da eto i naša i Kraljevo i Srbija se upoznaju sa ovim rešenjem. Pre dva meseca smo bili u Beču, pre neki nedelju dana u Beogradu, a ovdje smo se okupili na poziv naučno-poslovnog centra World. Ono što je nama isto velika čast kao organizatorima, to je da su nas podržale ove svetske i evropske kompanije koji su lideri u IT-u. To su redom Velbon, Lenovo, VMware, Fortinet, Exclusive Networks i Ondist. Kako je planirano da edukativni skup traje dva dana, sutrašnji dan biće rezervisan za drugu po redu ekokonferenciju i za prezentaciju tehnoloških rešenja u korišćenju obnovljivih izvora energije, ušteda koje se tom prilikom postižu, recikliranje resursa i njihove ponovne upotrebe. Ova organizacija ovog dvodnevnog edukativnog skupa sa prezentacijom tehnoloških rešenja u korišćenju obnovljivih izvora energije, uštede koje se prilikom toga postižu, dalje recikliranje resursa i njihove ponovne upotrebe, možete biti veoma korisni aktivnost projekata i to ćemo od velikog broja eminentnih stručnjaka, preduzetnika, poslovnih ljudi, predstavnika lokalnih samouprava u ova dva dana čuti na Super Admin Days-u i na ekokonferenciji koja se održava sutra. Cilj je tog okupljanja, razmena znanja i iskustava, da se promovišu ujedno inovativna rešenja za korišćenje obnovljivih izvora energije i da se ukaže na mogućnost uštede energije kao i novca. Uporedo, kroz ove dve aktivnosti radimo i Gegoline dane kulture, tradicije i običaja, s obzirom da imamo danas ovde goste iz, ovako da kažem, širom sveta, pa imamo goste koji su nam pristigli iz Amerike, imamo iz Češke, iz Brna, imamo iz Mađarske, tako da mi smo tu, svi su dobrodošli u Gegolinu galeriju, muzej Rakije i danas ćemo im i sutra, naravno, na jedan predstaviti našu kulturu, tradiciju i običaje, što kroz kuhinju našu, što kroz Gegoline Rakije. Dobre ideje i edukacije naših ljudi uvek podržava i grad Kraljevo.
Vidim da je domaćin Milan Jovičić i njegovi saradnici ne prepuštaju ništa slučaju, da je sve sjajno organizovano. Vidim dosta mladih, pametnih, inteligentnih ljudi koji imaju šta da prikažu i da pokažu. Mi kao grad Kraljevo ćemo ovakve manifestacije u buduće, danas i u buduće, podržavati. Želimo da se razvijamo i u ovom smeru, želimo da se razvijamo i u turističkom smeru i u edukaciju i naše dece i naših građana i naših svih ljudi stručnih u svojim oblastima. Na taj način se okupljamo, delimo svoje iskustva i želimo svi zajedno da napredemo. Ovaj dvodnevni skup u Kraljevu okupio je veliki broj eminentnih stručnjaka i predstavnika lokalnih samouprava koji su imali priliku za razmenu iskustava, promociju inovativnih rešenja i unapređenja. Petodnevni festival Zlatne harmonike Kraljeva počinje u ponedeljak 17. jula, a organizator, Kulturni centar Ribnica, pripremio je izuzetno bogat i kvalitetan program o kojem više govorimo u narednim minutima. Pored Magliča, Džezibra i street arta, još jedan festival koji organizuje Kulturni centar Ribnica Kraljevo, po kojem grad na Ibru postaje prepoznatljiv, je i festival Zlatne harmonike Kraljeva. Ove godine trajeće čak 5 dana. A počinje u ponedeljak 17. jula u 20 časova solističkim koncertom Nikole Pekovića u Narodnom muzeju Kraljevo. Na programu je nova muzika za harmoniku solo i bit će izvedene i 4 svetske premijere. Narednog dana, dakle 18. jula u 12 časova u svečanoj sali gradske uprave organizujemo promociju novog albuma Vlade Panovića pod nazivom 45 godina zajedno. 19. jula na isto mesto od 11 časova je master klas Vlade Panovića, a potom uveče u 20 časova program Harmonika u Srbiji i svetu. U tom programu učestvuju Miša Mijato, Vlada Panović, Aleksandar Sofronijević i Nikola Peković, a na repertuaru su klasična muzika, internacionalna muzika, narodna muzika sa ovih prostora, tradicionalna i komponovana. U četvrtak 20. jula od 21 sat na Trgu srpskih ratnika planirano je takmičenje mladih harmonikaša. Onima koji pokažu najbolje znanje i umeće na harmonici bit će dodeljene nagrade. Prvonagrađeni učesnik dobija priznanje Novica Negovanović i snimanje jednog narodnog kola u studiju Aleksandra Sofronijevića. Druga i treća nagrada su novčane. Nagrade nisu deljive. Nakon takmičarskog dela programa publici će se predstaviti prošlogodišnji pobednik Jovan Pajović iz Čačka, zatim Novica Negovanović, sin Novice Negovanovića, a u revijalnom delu programa nastupaju i vokalni solisti Mira Aleksić i Čeda Marković. Program ovogodišnjeg festivala završavamo 21. jula, takođe na Centralnom gradskom trgu od 21 čast, kada organizujemo koncert Kraljevo lepi u čast. Pored Lepe Luki nastupaju Snežana Đurišić, Jelena Broćić, Anđela Subotić, Aleksandar Tirnanić, Ivan Milinković i Dragi Domić. Sve ove vokalne soliste prate naravno orkestri Miše Mijatovića, Vlade Panovića, tu je i Aleksandar Sofronijević sa tamburašima, kao i Nikola Peković. Svi planirani programi u okviru festivala Zlatne harmonike Kraljeva besplatni su za publiku. U zajedničkoj akciji pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Kraljevu i Bezbednostno-informativne agencije zaplenili su oko 681.000 različitih vrsta tableta sa liste psihoaktivnih supstanci i uhapsili VS 1986. godište iz Čačka zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je na naplatnoj rampi na autoputu Miloš Veliki na području Ljiga prilikom kontrole teretnog vozila Scania kojim je upravljao sumnjičeni u tovarnom delu priključnog vozila pronašla tablete čija se vrednost procenjuje na oko 25 miliona dinara. Vozaču je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Valjevu. Za vaterpoliste Kraljeva sezona kreće 22. jula. Kao i prethodnih nekoliko godina, pre samog otvaranja sezone, na našem gradskom bazenu igra se u čast doktora Daneta Lukića, tragično preminulog bivšeg predsednika vaterpoloplivačkog kluba Kraljevo.
Ove godine memorijalnu utakmicu igraće ekipa iz Kraljeva i Goč iz Vrnjačke banje, a meč se igra u nedelju 16. jula sa početkom u 20 časova. Kako su igrači vaterpolo kluba Kraljevo ove sezone sa pripremama krenuli nešto kasnije od očekivanog, vredno rade i jače nego ranije se pripremaju za predstojeće izazove, ali pre zvaničnih takmičarskih utakmica sledi memorijalni turnir za doktora Daneta Lukića, koji je već tradicionalan u našem gradu. Zbog vanredne situacije koja još uvek na snazi u Kraljevu, kasnog otvaranja bazena, ali i priprema ostalih klubova za predstojeću sezonu, ove godine biće to jedna memorijalna utakmica između vaterpolo kluba Kraljevo i ekipe Goča iz Vrnjačke banje. Vaterpolo klub Kraljevo posle 9 meseci kontinuiranog rada nastavlja sa svojim aktivnostima i svojim trenažnim procesom na otvorenom gradskom bazenu u Kraljevu. Sljedeće nedelje, 16. jula, sa početkom u 20 časova jeste memorijalni turnir, odnosno memorijalna utakmica posvećena obeležavanju stradanja našeg bivšeg predsjednika dr. Daneta Lukića, a memorijalnu utakmicu odigraće dve vaterpolo ekipe, jedna iz Kraljeva, druga iz Vrnjačke banje. Naravno, memorijalni meč je revijalnog karaktera, a onda kroz nekoliko dana počinje letnja liga u kojoj ove sezone klub iz Kraljeva ima najviše ambicije. Ono što je drugačije sada i što može biti jedan motiv više za vaterpoliste koji brane boje Kraljeva, jeste to da ako osvoje letnju ligu i plasiraju se u viši rang, preko zime će u višem rangu i nastupati. Što se tiče nekih naših planova u budućnosti, jeste ulazak u viši rang takmičenja, tačnije osvajanje druge lige, s obzirom da će se u Kraljevo, evo, mogu slobodno i vama sada da kažem, Final Four održati od 11. do 13. avgusta. Prvenstvo kreće 22. jula, a dok će se Final Four održati u Kraljevu od 11. do 13. i naravno bit će nam prioritet, imperativ, ulazak u viši rang takmičenja, pa po cenu da utakmice igramo na domaćem terenu kao gosti, da li u Kruševcu, Vrnjačkoj banji, Nišu ili Beogradu. Prvi put će Kraljevački vaterpolo klubu, koliko se plasiraju u ligu, iznad konačno i igrati u njoj. Zato se igrači još jače spremaju kako bi pokazali da mogu da se nadmeću sa svima. Tim je sastavljen kompletno od domaćih igrača, s tim da su tu i važna pojačanja. Povratnici u svoj rodni grad, koji će svojim iskustvom pomoći ekipi da ostvari svoj cilj. Ipak mladi su tu da igraju, da stasaju za neke naredne sezone. Pa, trenutno je pripremni deo sezone, spremamo se za ligu koja kreće 22. jula. Naše ambicije su velike, hteli bismo da osvojimo ove godine i da se plasiramo u veći rang takmičenja. Trenutno smo negde na polovini i naravno imamo problem što je bazen kasnije počeo sa radom tek 1. jula. Imamo zaostatak tih 15 dana koji su bili veoma značajni, ali mislimo da ćemo ući u formu. Pojačanje kao pojačanje sa strane mi nemamo. Imamo naše igrače iz Kraljeva koji su samo igrali zimsku sezonu van Kraljeva. To su naša tri igrača koji su, da kažemo, stariji od nas, koji imaju više iskustva i oni su tu da pomognu ekipi i celom klubu. Vaterpolo klub Kraljevo poziva sve ljubitelje ovog sporta u vodi da podrže tim i momke iz našeg grada kako bi ostvarili veliki i zapažen rezultat i dobili priliku da igraju i nadmeću se sa najboljima. Sutra u Srbiji dalje prave letnje vrućine i na snazi je upozorenje na izuzetno visoke temperature. Vetar slab do umeren, istočni i jugoistočni. Najniža temperatura kretuće se od 17 do 20, a najviša dnevno od 33 do 36 stepeni. U Kraljevu sutra vedro, sunčano i veoma toplo. Minimalna temperatura 19, maksimalna dnevna do 35 stepeni. Podsjetimo se još jednom koje su to vesti obeležile današnji dan. Vučić se sastao sa šefom diplomatije Venecuele. Na vlast se dolazi isključivo na izborima, poručio danas Glišić. Predlog da se bespravni objekti legalno priključe na struju, vodu i grejanje do ozakonjenja biće upućen Skupštini. Javno preduzeće Srbija šume apeluje na građane da zaštite šume od požara. Danas održana još jedna sednica gradskog veća. Uručeni ugovori o dodeli sredstava za podsticaj investicijama poljoprivrednicima. Skup super administratora održan u Kraljevu.
U ponedeljak počinje festival Zlatne harmonike Kraljeva. I sutra tropski toplo, temperatura do 34 stepena. Pratili ste informativnu emisiju Danas. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz naš program.